Ce poartă de la alții. Vrem să schizești. Televizie străbie. Moi mei el ne necuiești. Sunt ce. Toplă e sub trei de vare să stepeni. De pe. Sutra, kiesi pliusko, i ti ligački. Kiesi, ja nas komora sam. Ti ćeš, znači. Ovo je bio ono srbi sunčan top, zatim na Banju Luke 20 stepeni. Dok će se najtoplije biti u Atini, kao i prethodne dana sad. Tini. 6 stepeni. U Srbiji sutra oblačno sporom kišom, temperatura od 7 do 10, najviše dnevno od 16 do 19 stepeni. A do sutra najviše ne 17 stepeni. U sredi sunčno toplo, 5 sunčno po temperaturi.